Poštovani gledalci, dobar dan, pratite Globus, ovo su vesti za ponedeljak 11. oktobar. Grejna sezona u Kruševcu počela u nedelju 10. oktobra. Uspešno sprovedena velika jesenja akcija čišćenja grada, održano takmičenje u lepom pisanju Komoransko zlatno pero. Berba grožđa u Rasinskom okrugu privodi se kraju. U sredu fudbalski klub Trajal protiv Partizana. Utorak hladno sa kišom koja prestaje kasnije popodne, maksimalna dnevna temperatura 9 stepeni. Grejna sezona za stanovnike Kruševca zvanično je počela juče, a svi toplotni izvori javnog komunalnog preduzeća Gradska toplana Kruševac rade, kažu iz ovog javnog preduzeća. Za oko 450 korisnika koji toplotnu energiju dobijaju iz kotlarnice Prnjavor u istoimenom naselju, kotlovsko postrojenje pušteno je u rad u toku prethodne noći, tako da je grejna sezona za ovaj deo grada počela zvanično u nedelju 10. oktobra. Sa kotlarnicom Prnjavor mi smo zaokružili jednu celinu toplih proba, tako da od sinoć mi smo krenuli sa grejanjem i ovog naselja, znači posle centralnog toplog izvora, rasadnika i bara, krenuli smo i sa grejanjem u naselju Pejton. Ja bih se ovom prilikom još jednom izvinio svim našim građanima koji su 3-4 dana čekali da dođe grejanje do njihovih radijatora. Mi smo imali neke radove i kašnjenja u isporuci materijala, što zbog COVID situacije, što zbog kasnog uvođenja u rad investitora koje ima druge obaveze, ali na kraju smo uspeli brzo i efikasno da završimo sve poslove. Zahvalio bih se investitoru koji ima razumevanja i radio je u dve smene kako bi što pre krenuli sa grejanjem i u Pejtonu. Samo bih naglasio još jednom da smo ovom prilikom Gradska toplana Kruševac kreće zvanično grejnu sezonu, tople probe su završene, ekipe su na terenu, sada idemo, ozračujemo sekundarne sisteme, izlazimo ljudima u susret koji imaju problema sa grejanjem u svojim stanovima, tako da što se nas tiče, mi smo zvanično spremni, krenuli smo grejnu sezonu, više neće biti gašenja kotlova i distribucija toplotne energije odvijaće se kontinuirano svakoga dana. Sa takozvanim toplim probama krenulo se 4. oktobra, a rukovodstvo Gradske toplane Kruševac donijelo je odluku da se kotlovi neće gasiti, te se u grejnu sezonu umjesto 15. oktobra ušlo nešto ranije. Oni poručuju da je za ovu grejnu sezonu obezbeđena dovoljna količina energenata. Tokom jesenje akcije čišćenja grada prikupljeno je 965 kubnih metara raznog kabastog otpada i očišćeno je 10 lokacija u gradu gdje su se stvorile divlje deponije. Kako kažu iz javnog komunalnog preduzeća Kruševac, odziv građana bio je solidan. Velika jesenja akcija čišćenja grada održana ovog vikenda uključila je oko 120 radnika i 40 vozila, a čišćene su divlje deponije i odvožen kabasti otpad iz 12 mesnih zajednica sa teritorije Kruševca. U toku akcije prikupljeno je 965 metara kubnih kabastog i raznog otpada. Očišćene su 10 lokacije gdje su se stvorile divlje deponije na teritoriji grada. Mogu da kažem da je odziv građana bio solidan. I mislim da je akcija to izuzetno uspješno protekla. Pokupili smo veliku količinu otpada sa teritorije našeg grada i zadovoljni smo kako je sve to prošlo. Evo, zahvaljujem se svim javnim i privatnim subjektima koji su pomogli ovu akciju i učestvovali svojim vozilima i vozačima da bi akcija bila što uspješnija. I evo, ja sa ovim putem svima zahvaljujem. Cilj akcije je pre svega uklanjanje divljih deponija, ali i odvoženje kabastog otpada iz domaćinstava kako bi se sprečilo formiranje novih deponija. Najkritičnija je lokacija u Dedini, to je zaista jedna velika divlja deponija. Mi smo veliki deo očistili, ostalo je još malo smeća koje će se očistiti u narednom periodu. I Kurilovo, znači Bivolje, taj potez kod pruge, tu ima više lokacija gdje se stvaraju divlje deponije i gdje naši sugrađani odlažu otpad. Osim javno-komunalnog preduzeća Kruševac, u akciju su se uključila i ostala kruševačka javna i privatna preduzeća. Osnovna škola Brana Pavlović Konjuh organizovala je u svom područnom odeljenju u Ljubavi 11. po redu takmičenje u lepom pisanju, kaligrafiji, Komoransko zlatno pero.
U okviru manifestacije Komoransko zlatno pero održano je takmičenje učenika kruševačkih osnovnih škola i okolnih opština i organizovana izložba tradicionalnih jela u porti manastira Sveti Nikola u Komoranu. Također je održan i javni čas na temu Jezik vekova, ćirilično pismo. Nalazimo se u porti manastira Sveti Nikola, gde je davne 1821. godine osnovana naša škola koja je tada u to vrijeme bila internatskog tipa. Danas je veliki dan za našu školu. Danas se obeležava 11. takmičenje u lepom pisanju u kaligrafiji. Inače, kaligrafija je veština i umetnost lepog pisanja. Pismo je jedno od najznačajnijih tvorevina ljudske civilizacije i od samih početaka pismenosti umetnici, kaligrafi, su se trudili da slovne znake ulepšaju i da ih učine primamljivim i jasnim za njihovu glavnu funkciju, a to je prenošenje informacija. Jedan od ciljeva ovog našeg takmičenja je da se i pored brzog razvoja informacijono-komunikacijonih tehnologija sačuva lepo pisanje i da mlade generacije ne zapostave rukopis usled svakodnevnog i višesatnog korišćenja računara i mobilnih telefona. Lepo pisanje je višestruko korisno. Ona razvija spretnost, preciznost, upornost i trajnost, pa su sve ovo važne osobine za razvoj ličnosti deteta. Tema ovogodišnjeg javnog časa je jezik vekova, ćirilično pismo. Na današnjem takmičenju su učestvovali 11 osnovnih škola i 21 takmičar. Ovom prilikom proglašeni su najbolji radovi i učenicima su podeljene nagrade i zahvalnice. Berba grožđa na području Rasinskog okruga polako se privodi kraju. Stručnjaci ocenjuju da je ovogodišnji rod bio dobar, a kvalitet grožđa odličan. Berba grožđa u Rasinskom okrugu privodi se kraju, a stručnjaci ocenjuju da je ova godina bila povoljna za vinogradare, osim u opštini Trstenik gde su prinosi smanjeni zbog vremenskih neprilika. Otkupne cene su na višegodišnjem proseku i kreću se od 40 dinara pa naviše u zavisnosti od kvaliteta. Berba se privodi kraju, ostalo je bukvalno još par procenata vinograda, uglavnom je to sorta Cabernet Sauvignon, koju vinogradari čekaju da još neki dan, bukvalno mada je kvalitet maksimalan. Ova godina je za vinogradare bila povoljna, za, da kažem, većinu vinograda na području Rasinskog okruga bila je povoljna, osim naravno delova gde su bile nepogode, prvenstveno na teritoriji opštine Trstenik, leva strana zapadne Morave, ali na većini područja Rasinskog okruga bilo je pogodno vreme, imali smo i lepu jesen, septembar je bio odličan, berba je sprovedena u nekom, da kažem, optimalnom roku, u razgovoru sa vinarima i vinogradarima. Oni kažu da je kvalitet grožđa izuzetan, očekuju izuzetan kvalitet vina. Mogu da kažem da u proizvodnji stonog grožđa da smo imali i solidan prinos i solidan kvalitet i da su s te strane, ja mislim, proizvođači zadovoljni. Sad cena na nekom višegodišnjem proseku, postoje tu sorte koje se više traže, koje su cenjenije, koje su popularnije i one koje su manje popularne. Mislim da ove godine mogu da budu ljudi zadovoljni što se tiče cena kod ovih velikih otkupljivača, zato što je visok procenat šećera u grožđu, tako da im se bukvalno predaja grožđa, kad kažem veliki vinari, mislim na ovaj naš veliki prerađivački centar, odnosno na Rubin, mislim da su tu proizvođači zadovoljni. Nedić dodaje i da će ova godina kao i 2019. biti prepoznatljiva u svetu vinarstva, kao jedna od boljih. Donacijom sportske opreme polaznicima škole fudbala Vukovi lokalna samouprava nastavila je sa ulaganjem u razvoj sporta na teritoriji opštine Brus. U prostorijama sportskog centra Brus organizovana je podela 130 kompleta opreme školi fudbala Vukovi iz Brusa. Reč je o donaciji sportskog centra i lokalne samouprave u Brusu. U narednom periodu nastavit ćemo da ulažemo u razvoj sporta na celokupnoj teritoriji opštine, kaže direktor ove ustanove Marko Vilimonović.
sportski centar, naravno u saradnji sa opštinom Brus i na čelu sa predsednicom Valentinom, je danas podelio 130 kompleta dečije opreme školi fudbala Vukovi iz Brusa. Mi ćemo i u narednom periodu da se trudimo da što više izlazimo deci, pre svega i naravno i klubovima na teritoriji opštine Brus u susret, kako poboljšanjem infrastrukture, sportske infrastrukture, tako i recimo ovakve neke pomoći kao što su dresovi za decu. Vili Monović je najavio da će judo klub Brus uskoro dobiti nove sprave za vežbanje kako bi se takmičarima omogućili bolji uslovi za treniranje i ostvarivanje vrhunskih rezultata. U planu je i rekonstrukcija postojećih sportskih terena u seoskim sredinama na teritoriji Bruske opštine. Sportski centar će se uvek truditi da poboljša sportski život u Brusu, život dece. Naručit ćemo u narednom periodu lutke koje služe judo klubu. Judo klub do sad nije imao lutke, naručili smo im 4 lutke koje će im služiti u njihovom daljem treniranju. Kako judo klub i decu, pomoći ćemo i sve druge klubove na teritoriju opštine Brus i zalagat ćemo se naravno za i poboljšanje sportskih uslova na selu. Već sledeće nedelje krećemo na realizaciju nekih terena u okolnim selima. Predstavljajući Vukove, treneri Vladimir Knežević i Saša Pavlović osvrnuli su se i na aktivnosti planirane za naredni period. Zahvalio bi se predsjednici opštine Brus, zahvalio bi se sportskom centru na ovoj donaciji u vidu opreme za klince. Oprema će dosta da znači deci za trening i za utakmice. Naša škola broji oko 130 igrača. Imamo 4 takmičarske selekcije, gde pioniri petlići igraju RIS ligu, a predpetlići cicimani igraju fair play ligu. Imamo i 5. kategoriju cicimane, to je uzrast od 4 do 6 godina. Ono na čemu ćemo sigurno da radimo, to je da u narednom periodu organizujemo i selekciju kadeta, to bi nam bila naša 6. selekcija uzrasta, znači prve i druge godine srednje škole. To je već godinama u Brusu nema, ali ćemo se potruditi da to organizujemo već za sledeću sezonu. U obraćanju mladim fudbalerima nadležni su istakli da će lokalna samouprava nastaviti sa ovakvim vidom promocije sporta kao značajnog segmenta razvoja lokalne zajednice. U sredu će fudbalski klub Trail na Megdan Partizanu u okviru 16. finala Kupa Srbije. Utakmica se igra na stadionu JNA od 16:30. Tim povodom danas je u pres centru ovog kluba održana konferencija za novinare. Gumarima se pao najteži protivnik o kome je izlišno pričati jer svi znaju o kakvom klubu je reč, ali Trail se neće predati bez borbe, rekao je u najavi ove utakmice šef struke Živojin Videjević. Sigurno ovo je istorijska utakmica za naš klub, prvi put protiv Partizana i još u gostima, protiv ekipe koja dominira i u Superligi i u Evropi. Pozadi su stabilni, jaki, jaku sredinu terena, imaju efikasiju napadu, sposobni su, kao što smo i videli u prethodnom periodu, da daju 3, 4, 5 gola, znači bilo koje ekipi, tako da sigurno je jedan od najtežih mogućih protivnika sada. Sa druge strane, opet, naši igrači su i klub, mislim, zaslužili ovu utakmicu da budu na javnoj sceni i mi želimo da oni uživaju na terenu, opet sa druge strane to ne znači da ćemo se predati bez borbe. Sportski je nadati se i imati želju da pobedite tako veliki klub. U Trailu izuzetno respektuju protivnika, a iako je Partizan favorit u ovom meču, crno-žuti na Topčidarsko brdo ne idu sa belom zastavom. Čeka nas jedna lepa utakmica, zanimljiva i za nas same i zanimljiva će biti sigurno i za gledanje. Ne treba mnogo pričati o Partizanu. Partizan je ozbiljna ekipa i svi znamo šta je Partizan u našoj zemlji. Međutim, ja polazim od sebe prvo pa i od naše ekipe. Mislim da mi imamo jednu lepu seriju od 10 utakmica gde smo primili samo 2 gola. Pokazali smo da smo čvrsta, da umemo da igramo, da smo čvrsta ekipa, da odgovorna, disciplinovana i mislim da možemo da odgovorimo zadacima, pa čak i tom Partizanu. Čuda su moguća, dešavaju se i
što da ne. Za meč protiv Partizana sa terena će biti odsutan Dušan Punoševac, dok je pod znakom pitanja i Igor Petrović. Što se tiče ostalih igrača, svi su u konkurenciji za utakmicu u sredu. I sutra u našem gradu vreme je slično današnjem, kiša, temperatura do 9 stepeni i gledamo vremensku prognozu. U utoro hladno sa kišom koja prestaje kasnije popodne, vetar slab, severozapadni, pritisak malo iznad normale, minimalna temperatura 7, maksimalna dnevna 9 stepeni. U sredu promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i suvo u većini predela. Poneka kap kiše je moguća na jugu Srbije. Temperatura u manjem porastu u odnosu na utorak. Pratili ste Globus, hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.